mi corazón. Es mi presente. U našem prostoru u lokalu Sigme u Centru za razvoj romske zajednice Amarodrom završna aktivnost sa roditeljima iz jednog naselja povodom predstavljanja postignuća učenika u roku od godinu dana, to jest deca koje su u ranom razvoju, što su postigli tokom perioda i predstavljaju roditeljima kroz pesmu, igru i zabavu, a roditelji su pripremili zakusku za svoju decu i za druge učesnike. Povodom tog dana i projekta Inicijativa za rani razvoj romske dece u Srbiji u našem gradu sprovodi i naša organizacija Amarodrom i na programu Snažni od početka da deca koje su u ranom razvoju uključimo u obrazovni sistem, što je jako važno jer vrlo mali broj romske dece je u ranom razvoju van sistema obrazovanja.